بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والسلام والصلاة على رسولنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم. Ovo je Abu Davudova zbirka hadisa, četvrti tom iz prevoda značenja kod nas, 19. poglavlje, o čemu se razgovara pored umrle osobe. 3116. rivajt od Umu Seleme radijallahu anha da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kod umrlo govorite samo ono što je dobro, jer meleki govore amin na sve što kažete, znači meleki govore uslišaj. Kada je umro Ebu Selema, rekla sam Allahu poslaniče, šta ću reći? On je kazao: reci Allahu oprosti mu i daj nam bolju nadoknadu. I Allah mi je u zamjenu dao Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Kasnije će, znači kao što je poznato, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem oženiti Umu Selemu i nije imao ni sa jednom ženom djece osim znači Hadidže i Marije, znači Marijeme Koptkinje. I govore neki istoričari da je neka od žena kao Ajša radijallahu anha da je bila navodno zatrudna, pa je podbačaj se desio. To je što neki spominju, znači Allah najbolje zna. Dalje, Katabi smatra da je Ebu Sejd al-Hudri bukvalno shvatio ovaj hadis, kaže u mnogim predanjima stoji da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem podsjetio ljude da umrle umotavaju lijepe ćefine, odnosno kefine, međutim ovaj hadis se ne odnosi na odjeću, na kefine, nego na dobra i loša djela. Dakle, umrli će biti proživljen sa onim djelima koja je pred smrt radio. Da je to tako, potvrđuje poslanikov sallallahu alejhi ve sellem hadis u kom stoji da će ljudi na sudnjem danu biti proživljeni goli i bosi. Ovo je isto poznato i tačno i ovo, je li samo što ima, je li što se tiče proživljenje u znači momentima zadnjim, a najbolje da su zadnja dijela, znači što čovjek radi u životu, ne samo ono oko momenta smrti, nego inače i zadnjih sati, i zadnjih dana, i zadnjih sedmica i mjeseci i godina, da su što bolja dijela. Pa ja sam ovome prije govorio isto u prošlom predavanju, kaže: kada ste kod bolesnika recite Allah ti podario zdravlja, kada ste kod umrlog recite da mu Allah oprosti grijeh. Kaže Umu Selema se kasnije udala za Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ovo je poznato. Dalje, što se tiče telkina, to jeste podsjećanja bolesnika na samrti da izgovori šehadet, znači nije bilo koji šehadet, nije bilo koji svjedočenje, nego da izgovara znači la ilaha illallah, jel? I to, eto, šehadet je potpun, znači još i Muhammedu Rasulullah, ali ovo jel, je dovoljno u ovakvim situacijama. Što se tiče ovoga rivajeta, otprije, jel, ocjenjene kao sahih, bilježi ga i imam Muslim, svakako, jel? Dalje, sljedeći rivajt od Muad ibn Džebela, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kome posljednje riječi budu la ilaha illallah, to jeste samo je Allah Bog ili nema drugog Boga osim Allaha. Isto tako od prevoda značenja, inače značenja u vjeri je znači da niko drugi nema pravo da bude obožavan mimo Allaha subhanahu wa ta'ala, ili nema nikoga, nema božanstva nikako, a Allah subhanahu wa ta'ala je Bog jedan jedini i niko drugi ne smije se obožavati. To je sve od značenja. I onda kaže ući će u džennet, ovo istočeno kao Hasan, bilježi još ima Mahmed. I normalno, znači ovo je jedan od uzroka ulaska u džennet, znači vidimo već za onoga koji je musliman prije toga bio ili ko prima islam na smrtnoj postelji, da onda mora da kaže i Muhammedu Rasulullah, jel? Ima i to, pogotovo znači u današnje vrijeme. Jer ako bi nekome rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem kao poslanik, znači u njegovom vremenu, za vrijeme njegovog života, ako bi nekome rekao reci la ilaha illallah, znači reci i povjeruj u to i normalno i radi po tome i tako dalje, u tom momentu, a na smrtnoj postelji, ne mora odmah da kaže znači Muhammedu Rasula. Zašto? Zato što on stoji kod njega, on mu kaže, on prihvata njega već kao poslanika, jer mu on to lično govori, jel? A danas poslije nije to dovoljno. Danas se mora reći la ilaha illallah Muhammedu Rasulu. Jel? Ne uzimaš, ne primaš znači islam od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, od njega lično. Pa je to razlika. Ako neko kaže zašto samo pola šehata, pa to su te razlike, zato razlika u situaciji. Jel? I normalno imaju one stvari sa čim se ove riječi upotpunjavaju, da ne bi bio čovjek munafik, i imaju isto jel, stvar što se ne smiju raditi, ne bi čovjek postao otpadnik. Jer ko čini kufr i širk, ko čini djela koja ga izvode iz vjere, a govori ovo mu neće ništa pomoći, znači. To je poznato, ovim sa stvarima detaljno govorio kako čovjek postaje musliman, kako čovjek postaje otpadnik
I to je završeno poglavlje što se tiče mene. Toliko sam o tome puno pričao, da ovako kad dođu ponovo ti isti rivajeti, znači ajeti ili hadisi koje sam spominjao, da ja ne osjećam potrebu da ponavljam, pošto sam o tome već dovoljno govorio i predavanja već postoje i tako dalje. Od Ebu Sejdra Hudra radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: podsjećajte one koji su na samrti na izgovor la ilaha illallah, samo je Allah Bog ili nema drugog Boga osim Allaha subhanahu wa ta'ala. U isto vjerodostojno bilježi imam Muslim. Dalje, šta je znači to telkin što se spominje, to je znači podsjećanje osobe ili u zadnjim momentima života, znači u smrtnim mukama, da govore riječi la ilaha illallah. Dalje, što se tiče zatvaranja oči umrlom. Prije toga ima govora o ovome ravi da nije loš. To je 657. Dalje, 658 kaže: svrha podsjećanja bolesnika na samrti da izgovori šehad jeste u tome da on svoj život završi sa šehadetom, jer je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onaj čije posljednje riječi budu la ilaha illallah, nema drugog Boga osim Allaha. Ili ovdje kao što ovaj prevodioc izabira samo je Allah Bog riječ, kaže: ući će u dženet. Hadis bilježi još i Muslim, Tirmizi, Nesai, Ibn Mađe i tako dalje. Ovo je znači sve poznato, o ovome sam prije detaljno govorio. Umu Selema radijallahu anha je rekla: Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je ušao kada je umro Ebu Selema. Oči su mu ostale otvorene, te mu ih je on zatvorio. Njegova porodica je zavrištala, a poslanik sallallahu alejhi ve sellem reče: ne činite to, to nije dobro. Dozvoljeno je plakati, dozvoljeno je da suze idu i tako dalje, ali ne smije čovjek da riče, da cvili ono na glas, da se nateže, da nariče, da iznajmljuje nekoga da nariče, da čupa kosu, da para lice, da drpa odjeću. To je sve u takvim momentima inače zabranjeno, osim ako je recimo ono, davao sam primjer da se ne shvati bukvalno, ako ima neku odjeću što hoće da baci ili nešto, pa može normalno da podere onda nešto te odjeće, ako hoće da čisti auto, da čisti motor ili nešto da pobriše, jel? Nije problem tada, tako jel. Kaže: izgovarajte samo dobro, jer meleki aminaju na sve što kažete. Onda reče: Allah oprosti Ebu Selem i podigni mu stepen među onima koji su bili na pravom putu, budi mu zastupnik u onima koji su ostali poslije njega, to jeste porodici. Gospodar svjetova, prosti i nama i njemu, Allah učini mu kabur prostranim i svjetlim. Znači ovdje vidimo brojne stvari. Da mu se podigne stepen ovome čovjeku, znači garantovan dženet također, jedan od prvaka muslimana muhađira. I vidimo znači neke od osobina i svojstava, znači imena Allah subhanahu wa ta'ala, isto ovdje se vide iz hadisa, jel, o tome sam i prije govorio. Onda, jel, potvrđen je, istina je znači kaburski azab, jel, ili kaburska nagrada, ili kaburska kazna, znači berzah. To se spominje u Kur'anu, to je poznato i to vidimo iz ovoga, jel, hadisa. Ocijenjeno je kao sahih ovo, jel, bilježi još i Muslim. Jel, ovaj rivajt. Dalje, Ebu Davud je rekao u vezi zatvaranja oči umrlom nakon što mu duša napusti tijelo. Čuje, kažu, Muhammed ibn Muhammeda ibn Numana al-Mukrija, koji prenosio od Ebu Mejsare, pobožan čovjek je rekao umirućem Džafiru al-Mualimu, koji bijaše pobožan čovjek: zatvorio sam oči, te noć sam usnio kako mi veli, za mene najbolje bilo to što si mi zatvorio oči prije nego sam umro. Ovo je sad san, jel, na tome se ne bazira vjera, jel, na snovima nekih ljudi i tako dalje. Je li se to desilo, nije li se to desilo, to je nebitno. Ima ovi kafira, tvrde u snovima da im dolazi pomoć, tamo vrhunski neki matematičar, hvale ga tamo, a on neki hindus kaže, neka ga boginja, kako on tvrdi, pomaže mu tamo da rješava zadatke matematičke i tako dalje. Pa, i matematika, cifre, znači što je nešto računao, ovi neki kafiri kažu da je dobar bio matematičar, cifre ne lažu, ali laže on što kaže da pomaže neko što ne postoji. Kaže u izgovoru riječi inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, znači to iz Kur'ana također, sura al-Bakara. Ovdje od Umu Seleme radijallahu anha, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kada nekoga od vas snađe kakva nedaća, neka kaže: inna lillahi wa inna ilaihi rađi'un, mi smo Allahovi i njemu se vraćamo. Allahu, od tebe očekujem nagradu za moju nesreću, pa me nagradi za nju i u zamjenu, to jeste i u
zamjenu, ovu nedaću, onim što je najbolje, znači, i zamijeni, znači, a i u zamjenu za radi nedaće, jel? Ovo je ćeno kao Hasan bilježi još ima Mahmed, znači, ovo je poznato on iz Dova, jel? A o tome sam držao prije cikluse predavanja posebno, jel? Jedan je dio, znači, ovdje iz Kur'ana, znači dio ajeta, a ovaj drugi dio je, znači, vidim ovdje ili iz hadisa, jel? Dalje, što se tiče pokrivanja umrloga, odajše radi Allah onha, jer u vjesni sallallahu alaihi sallam je prekriven šarenim plaštom, jel? Pokrivač, bilo koji, kažu da je to bio jemenski sa onim linijama, jel? Ovo je zabilježio imam Muslim, a i Buharija također, ovo je ocjenjeno kao sahih, znači ovo je propis da se mejit, znači umrli čovjek da se pokrije, a ne mora biti, znači, platno sa linijama ili iz Jemena i tako dalje. Ako bi imao ovako platno, ko bi znao o kome se detaljno radi, da može i to, nije problem, ko hoće u tome da slijedi sunet. Dalje, učenju kod osobe na samrti. Ima, znači, ovaj slab rivajet ovdje od Maki Leben Jesara, da je Allaho poslanik, sallallahu alaihi sallam, rekao, kod samrtnika učite Jasin. Znači, ne samo Jasin da govore, nego suru Jasin. Kaže, ovo je tekst Ibnul Ala, ovo je ocjeno kao daif, kao slab rivajet. Nema ovoga da se čini, znači, ovo bilježi još Ibn Mađe i bilježe drugi, ali eto, to je ocjeno kao slab rivajet. Ali ono što se može govoriti, znači vidi smo dio ovdje iz ajeta i ove hadijske dove, jel, a Kur'an se neće tada učiti mrtvome tu, za njega je već kasno. Što je učio, za sebe učio. Kaže, mudrost učenja Jasin osobama koje ne samrti prema Erazijevom mišljenju u tome što je jezik kod samrtnika u teškom stanju da bi mogao učiti. Znači ovo bazira na ovome slabom rivajtu. To se neće prihvatiti. Kaže, ali će srce osjetiti njegovo učenje i u mislima će se sjeti Allaha, imajući u vidu da je Allaho poslani, sallallahu alaihi sam rekao, sve ima svoje srce, a srce Kur'ana je Jasin. Kaže, ovaj hadis zabilježili Nesai ibn Mađ, znači ne kažu ocjene za ovo pitanje, da li je ovo vjerodostojno. Jeli, neću na pamet da govorim, ali ja sam naveo ovdje ove hadise, sam i već snimio, znači. Tako da je ovo slab rivajt, ovo se neće činiti rad i to je onda novotarija, jer ako nema dokaza, onda je to novotarija. Odajše radijela ona, a što se tiče sjedanja prilikom nesreće, pošto je Zaid ibn Harith Džafer i Abdullah ibn Ravaha ubijeni, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sjeo u mesdžidu, a na njegovom licu primijetila tuga, spomenuo je cjelokupno predanje. Znači, to je poznati događaj, ovo je trojici šehida, jeli, to je onaj događaj gdje je Halid ibn Velid onda preuzeo, znači, zastav preuzeo vodstvo nad vojskom, jeli. Zaid je, znači, bio posljednik Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa propisi su, jeli, toga poznati i ima i derogacije izvjesne, znači, to znamo iz Kur'ana. Džafer je, znači, bio brat od Alije, bio sin od Ebu Taliba. Muhađe, znači, iz Abesinije, znači, iz Habeše, iz današnje Etiopije, Afrike, došao je i u Medinu i ubrzo posle toga pada kao šehi, znači, to je bilo prije oslobođenja Mekke. A Abdullah ibn Ravaha, poznati, znači, musliman, mudžahid, pjesnik, jeli, pjesnik što je halal, ukoliko je to što se govori dobro i halal, jeli, to je poznato. I ovo su, znači, poznati prvaci u vjeri, šehidi i tako dalje. Vidimo da je Muhammed s.a.v. bio tužan, a nije išao kod porodice ovi ljudi i rekao, čestitam vam što ste dobili šehida i tako, to je novotarija, to je izmišljotina, da se raduje neko što je musliman poginuo ili što je ubijen. To da Allah subhanahu wa ta'ala nekome da šehad ili ga izabere šehidom, to već kad su ljudi otišli u džihad, već kad se bore, već kad su spremni na to, imaju potpunu nagradu, pao kao šehid ili ne pao. A nevjernicima je drago, a muslimani se žaloste i to je normalno, znači radi toga. A neko što su ovi neki divljaci Arapi, koji su bili, išli tamo, ako neki pogine, pogotovo ako su roditelje Balije bili, ono, Bošnje neke tamo, komunjare stare, kaže, čestitam ti, kaže, šta čestitaš, kaže, poginuo ti sin. Pa to su divljaci, to su ruđaci. Gdje ima čestitanje? Muhammed sallallahu alejhi ve sellem ovdje sjedi, primijetila se tuga na njegovom licu, svi vide tužni, ljudi plaću, dozvoljeno plakanje i sve. Kaže,
i da oni da čestitaju šehadet, to su divljaci, to je pogrešno shvatanje, to je izigravanje sjelom i tako dalje. Kakvi su to luđaci, subhanallah. Znači, ne može se da te divljaka, to upropašten džihad bude, upropašten bude borba i sve tako. Zamisli tako. Prošli put sam govorio ženama isto tako. Kaže, čovjek, šta čekaš? Vađib je džihad, trebaš da se boriš. I onda kad se on bori ili kad pogine, onda ide da suda za čovjeka nekoga koji ima već, ko sam navodio ovaj slučaj, gdje je i čovjek ranjen živ još, ali žestoko ranjen, pitanje koliko mu je i pamet tu treba, njegova još je u zatvoru. Vidli ga kafir, ono kako je prije toga se snimao, pričao, identifikovali ga da je on iz džahelijeta po nekim tetovažama i ovako onako. I šta će onda bit? Gospodje, sad otiša da bude treća nekome. Ne govori ovome, sad trebaš ići u džihad, sad je vrijeme džihada, treba da se boriš. Mahnitura. Nego to možda žena da se osveti čovjeku, pošto on bio drugu ženu, ženio, pa onda da mu se osveti, mora tako kao, treba u džihad, treba ti da ideš onda. Ali dobro, nije to vjerovatno, nije išlo odmah svakako, ali. Ali ono napala ga, zna da mu se možda osveti. Aha, ti ćeš u ženi sad na mene drugu, jel? E, hajde, sad. I kad je tako čovjek, ostavila ga, znači, sve. I otišla gospođa treća da bude nekome, sad treća, sad nije to problem. Ovo me ne govori, idu džihad, ovo ono, sad šuti. To su pogane žene, pogani muđahidi, koji tako ludački rade, raduju se žalosti, raduju se. Pa musliman treba da pobjedi, izvoju pobjedu na zemlji. Ko će se radovati to pobjedi ako si panu, ko šehidi? Ko će odgajati onda tu djecu i tako dalje? Raduju se da ginu muslimani. Kakvi su to divljaci, subhanala, kakvi su to pokvarenjaci. A ove mahniture, ludačke žene sa nikabom, takve stvari govore. Sad joj ne smije ta treća da bude. Kakvi su to, subhanala, pi. Nikakvi ljudi, nikakve žene. Zato mora se propast. Takvi ljudi, to kao su najbolji. Sve radi njih mora propast. Upropaste se, uprskaju sve. Sve suprotno Kur'anu i Sunnetu. Muhammed s.a.v. sjedi u mjestu, tuguje, a ovi se raduju kad poginu muslimani. Kakvi su to divljaci. Koliko je samo puta Muhammed s.a.v. spominjao i šehidi Uhuda, toliko puta spominje se, traži oprost za njih i tako dalje. Paliko šehidi nisu naredbu izvršili. Ko se je to radovo šehidima Bedra i raduju se pobjedi muslimani? Ko je to radostan bio što su poginuli na neki muslimani na Bedru, iako je pobjeda bitke bila? Ko je radostan bio radi šehida na Uhudu? Ko se je to radovao što su kafiri pobili, što su izmasakrirali i tako dalje? Ko je radosna radi takih stvari? Samo luđak. Dalje, ovo rekao Sahih, bilježi Buharija, bilježi Muslim i tako dalje. To su džahili ljudi, nisu nikad mogao bi glavu na čepalo staviti, pročitali ni Buhari ni Muslima, nisu nikad o tima razmišljali, nego to od sebe on treba sad, razumiješ, tako i tako. Dalje, ja sam pričao kakvi su običaji, je li to kad se ide kod tih ljudi ovdje, znači, tazije, znači, izražavanje saučešća, što se kod nas kaže, izražavanje tuge, je li, i, znači, čega, kako izražava saučešće? Saučešće znači u tome bolu i hoće da pomogne, učestvuje, znači, u tome izgubili ste neku osobu, ja želim da učestvujem, znači, sama, na islamski način i tugujem i da vam pomognem. Sa učešće, znači, s vama, a ne da se radujem sad. Ubio musliman, hajmo se radovat sad. Jeste ikad to vidli kod običnih ljudi, kad neki dobar musliman bude ubijen, neki dobar šeh umre u zatvoru, koji govori istinu, neki dobar musliman bude ubijen. Jeste ikad čuli da ljudi muslimani izađu na ulicu i raduju se tome? Jesu oni radosni radi toga? Ili ovi divljaci danas unose novotarije u vjeru i tako dalje? Od Abdullaha ibn Amra, da je rekao sa Allahom poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem, smo ukopali mejta. Pošto smo završili, Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, je otišao i mi sa njim. Pošto je došao pred svoja vrata, zastade, pogleda smo, neka žena je išla prema njemu, mislim da ju je poznao, bila je to Fatima. Allahov poslanik, sallallahu alejhi ve sellem, upita zbog čega si izašla iz kuće. Rekla je, Allahov poslanik, došao sam da ovim ukućanima zatraži milo za njihovog umrlog, ili je kazao, došao sam da im izrazim saučešće. Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj reče da nisi možda sa njima, to jeste pratila dženazu do mezarja. Ne udu bila, reče ona, znači utječen se Allahu, kako da je pratim kada sam te čula šta si o tome rekao. Reče da si sa njima, to jeste pratila dženazu do mezarja, počinila bi takav i takav grijeh. Pitala sam da je bio značenje riječi el kuda, pa je rekao, koliko je meni poznato, ona znači mezarija. Dalje ima komentar ovdje, kaže,
koje se nastavlja, gledala sam kroz procijep u vratima, kada mu je došao neki čovjek i rekao Džaferove supruge i rodice viču, znači ono, deru se od plača. Te mu je naredio da ih ušutka. Otišao je i naredio im da šute, ali ga nisu poslušali. Otišao je po drugi put, ali ga tada nisu poslušali. Pošto se vratio, on mu i po treći put naredio da ih ušutka i mislim da mu je naredio da im ako ne ušute, natrpa zemlje u usta. Cjelokupno kazivanje bilježi Buhari, ja sam Buhari, znači to spominjao i snimao na više jezika ovdje na kanal, tako da ne ponavljam. Jel? Ovdje, kad se kaže, znači, mislim da je prepoznao, pa koja Fatima, pa neće to biti njegova čerka, zna komu je čerka, jel, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, nego to će biti neka druga, jel, jer ona nije jedina, ni prva koja se zvala Fatima, ali to znam. Dalje, ovdje, znači, šta, kako da se ne trpa zemlje, znači, smirite se, stani, to ne plaću, otvaraj usta, uzmeš šaku pržine i baciš im u lice usta i onda kad zagrcaju, onda prestanu s tim, onda počnu kašljati, onda, to je doslovno tako da su radi. Nećeš prestati jedno, dva put, tri put, neš, ma bacaj u usta. To je prava vjera. Mora se na ovim divljaštvom staviti tačka jedno. Stanite, ne cvilite, nisi ti poginula, nije rodbina neka. Nemoj sad vikati i cikati i vriskati. Stavi jasno, priguši to, ne, hoće da bi se pokažu. Ma jel, nećeš, jedno, dva put, neš, tri put, bacaj pržinu u usta i oči. To, kako to znači? Znači, doslovno šakom uzmeš pržine i baciš usta u lice. Pa da, sad, ako neš prestati, sad ćeš prestati. Viš sad kako možeš prestati. Ovo rekoh, ocjenjeno kao Hasan, zabilježe još ne saj, ovo rivajt otprijeli. Ovo što se tiče, znači, da se ode do kabura, to je u početku bilo zabranjeno ženama. Danas je dozvoljeno i ljudima i ženama, ima derogacija, to je poznat, ima dova koja se uči prilikom posjete kabura. To neka ulema što zabranje, to su munafici neki. Jer ovi što su ono stvarno ulema i čitaju, znaju ove hadise da ima dozvola, jer sam ih ovdje navodio i spominjao o tome i postoje dove, znači, vjerodostojni iz hadisa, šta da čovjek kaže i žena isto kad posjeti kabure. Znači, nije to posjećivanje kabura kako to kod njih zvuči, a posjeta kabura, jel? Posjeta, kao što je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, ima dova da se prouči i tako dalje. I Muhammed sallallahu alejhi ve sellem dao dozvolu. I mogu i žene i muškarci nama da posjeću, imaju dove koje se uče. Te poslije veliko snimanja hadisa, ne misliš valjda ću ja sad izmišljati, da ću ja sad, poslije veliko, znači, dersova ovdje na kanalu i hadisa, sad će ovaj, eto, sve govori, sad će on nama ubaciti malo, znaš, eto, može tamo, ono, malo ne, da ubaci, on eto, izmislio je da se može na kabur ići. Nisam izmislio, u početku je zabrana bila, kasnije je dignuta i žene mogu da posjete, znači kabur, da posjećuju, a ima ono pretjerivanje, kada ne smiju da pretjeruju, ima prokletstvo za pretjerivanje, što znači da bez pretjerivanja je dozvoljeno, jer pretjerati se samo može u halal stvarima, to je poznato. Ne mora se pretjerati u haramu, zato što je haram i odmah i najmanja količina zabranjena. Jel? Tako, sljedeći rivajt o strpljivosti prilikom nesreće, od Enes radijallahu anhu da je rekao, vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem je naišao pored žene koja je plakala zbog umrlog djeteta. Te joj reče, boj se Allaha i budi strpljiva. A ona kaza, ti ne znaš kakva je moja nesreća. Kada su joj rekli da je to bio vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem, otišla je kod njega, pošto na njegovim vratima nije zatekla čuvare, ušla i rekla, oprosti Allahu, poslanče, nisam te prepoznala. Rekla je, znači, nisam te prepoznala. On reče, strpljivo se ogleda pri prvom udarcu ili je kazao kod prvoga udarca. Znači, svakome se savjetuje, znači, bogobojaznost i strpljenje u svim situacijama. Ne samo u ovoj situaciji, a ovdje pogotovo, znači, ako pogotovo žena pretjeruje, ako ono udara rukama po zemlji kod kabura, ono radi, znači nešto nenormalno. Znači, ne može tako da žališ na novotarski način, da trošiš takvu tu energiju i te stvari. Jel? A najteže je, znači, u početku bi strpio, zato tada je najveća nagrada. Ovdje, kod nas su preveli, znači, oprosti, da je rekla žena, ali to je u zagradi, to nije rečeno, to nema u tekstu ovdje, nego je rekla, nisam te prepoznala, ona je došla izvinjavajući se, ali nije oprost tražila, jel? Govorio sam kako može opasno biti kad neko misli da je to oprost, a jedno je traženje halala, znači jedno je izvinjenje, a drugo je oprost.
to je drugo i u našem arapskom jeziku, ali opet kod nas ljudi obraćaju pažnju, misle, prosti, izvin, to isto, pa onda i nije toliki problem. Ali u arapskom i takako ima razlika velika. A ima i ovih naših komšija, ovih divljaka što su vršili genocid nad njima, kod njih stvar ima da im opraštaju popovi i ovi monasi i sveštenici, ovi fratri, to. Kod njih stvar ima oprost grijeha, kod nas nema to. Samo Allah subhanahu wa ta'ala oprašta grijehe, to znamo, jer ali ima da se traži halala, znači izvinjenje od ljudi kojima je čovjek, znači počinio, na primjer, nepravdu i tako dalje. To ima. Ali to je na drugi obred, na drugi način. Ovo zabilježio još Buharija, zabilježio i Muslim, ovo je vjerodostojno, i tako dalje. Dalje, stiče plakanja za umrlim. To je halal, to je dozvoljeno, da suze idu, nikakav nije problem. Od Usame ibn Zejda, radijallahu anhu, kaže, kći Allahu poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, poslao nekoga po njega, a sa njim su bili Sad, Ubej i ja, poručivši mu, moj sin ili moja kćerka je na samrti, pa dođi. On nas pozva i posla jednog od nas da joj prenese selam i da joj kaže da Allahu pripada ono što uzme, ono što je dao. Kod njega je rok svakom precizno određen. Ona opet posla po njega i zakle ga da joj obavezno dođe, te joj je otišao. Dijete je stavljeno krilo Allahovom poslaniku, sallallahu alejhi ve sellem, a već je bilo na izdisaju. Kada to vidi, oči Allahovog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, zaslušiše, sad mu reče, šta je to? On reče, ovo je milost koju kome hoće od svojih robova Allah stavi u srce. A Allah će biti samilosan prema robovima koji osjećaju samilost. Znači, čovjek treba da ima osjećanje. Vidjeli smo da bi se Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naljutio, kad se naljuti, vidjelo bi se crvenilo i vidjelo bi se to na licu, kad bi bio tužan kao malo prije. Kad je došla vijest i kad su saznali da su pali kao šehidi trojica, i tad je isto bio tužan, ovdje isto još veće, isto još možda veći stepen tuge, znači i suze idu ovdje ili još. Znači to je sve normalno, treba musliman da ima osjećanje, da ih pokaziva, ovo su najbolje stvari, najbolji način kako je radio, znači Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, inače ovo ljudi u sebi već imaju. Ovo ljudi, maltene svaki čovjek ima, osim neki ono stvar, se bore protiv svoje prirode čiste, nego nečim su zaluđeni i tako dalje. Da, on muško kao ne plače i tako dalje, to su ludorije sve. Izmišljotine, novotarije, podvale i tako dalje. Savjeti su ovdje ko što se svima daju, a odnose se znači na Allah, odredbu na kader, da čovjek zna ili što ga je pogodilo, nije ga moglo promašiti, što ga je promašio, nije ga moglo pogoditi. Ovdje 6666, u stvari 666, jeli, komentar, kaže, vjernik treba pokazati prisebno strpljenje i zahvalnost Allahu Dželešanu, ne gubeći nadu kada sazna za nesreću ili iskušenja. Ako u tom trenutku pokaže prisebnost i strpljenje, imaće nagradu za to. Ukoliko pak u tom, to jest u tom prvom trenutku, pokaže očaj, ne može se ubrojati među strpljive, a o čijim vrlinama govori Kur'an, makar kasnije pokazao strpljenje. Znači, na početku je najteže, pa i tada se to pokazuje. Kaže, kako stoji u hadisu koji zabilježi Ibn Abi Šejbe Musanef od Ebu Muavije, prenijevši od acima da je to bila vjerovjesnikova sallallahu alejhi ve sellem ćerka, znači Zejneb. Znači, jedno je dijete, vidimo, znači još imala koje je umrlo ovdje, a imala je, znači, i ćerku jednu koja je porasla, pa je Fatima, kako spominju ovih historičara, rekla Ali da je oženi poslije njene smrti, pa Ali je oženio nju, ali navodno nije imala nikad djece ili s njim. Kaže, ovdje riječ o nedoumici nekog od prenosilaca, nije bi siguran da li se radilo o sinu ili kćerki. Znači, ovo dijete umrlo svakako, a eto, Ebu Hala, jeli, nju je kasnije oženio Ali, ali kažu da nije imao djece s njom. Znači, opet je potomstvo nastavljeno samo, znači, preko Fatime radijallahu anha, znači, nije preko Zejnebe. Jel da jeste spomenuo, to bi bilo, znači, pošto je svakako bio oženio Zejnebinu kćerku Ali, jel, ali nije, znači, bilo potomstva tu. Allah najbolje zna. Tiče ovoga rivajta i ovoga događaja, on je poznat, sahih je, bilježi ga i Buharija, Muslim, o tome sam svakako inače prije puno detaljno govorio. Jel? To je ono što spominje na islamskih stranicama, kad dođeš, ono piše rekaik, pa šta se odnosi na to? Odnosi se, znači, na mekhoću srca i tako dalje. Znači, knjige koje o tome govore, o srčanim ibadetima, između ostaloga i tako dalje. 3.1.2.7. rivajet od Enesa radijallahu anhu, da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, noćas mi se rodio dječak, dao sam mu ime po našem ocu Ibrahimu alejhiselam. Potom je spomenuo cijeli hadis, Enes kaže, vidio sam ga, to jest Ibrahima, kada je preminuo pred Allahovim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Oči Allahov poslanika sallallahu alejhi ve sellem su zasuzile, a on reče,
oko suzi, a srce tuguje, mi govorimo samo ono sa čim je naš gospodar zadovoljan. Tvojim odlaskom, Ibrahime, u istinu smo ožalošćeni. Ovo je znači sasvim jasno, ovako se prihvata Allahova odredba, to je tako, a normalno je da odredbom da mora umrijeti dijete, od nečega se vas da mora umrijeti, i normalno da čovjek ima pravo i da je to halal, da je to dozvoljeno tugovati, da to nije nikakva kontradikcija. Ovi nevjernici od ovih ateista, kad kaže imaš li slobodnu volju, mi kažemo imamo slobodnu volju, ali je li isto Allah sve odredio, mi kažemo jeste, pa kako onda zna li Allah sve, mi kažemo znamo, pa kako onda imaš slobodnu volju? Pa to što gospodar zna šta će se desiti, kako to utiče sad da ne možemo mi da izaberemo? Mi pitamo njih, sad to što ti pričaš, vjeruješ ti u to? Ako vjeruješ, moraš da ne vjeruješ u to. Ako govoriš istinu, jesi mogu slagat sad? Vidiš da si mogu i tako dalje. Ovaj rivajet rekoh, ocjenjen isto kao sahih, bilježi ga još ima muslim. Ja ima osnovu kod ovoga i kod Buharije. Dalje. Što se tiče naricanja i kukanja za umrlim, to je znači haram, to je zabranjeno. Od Umu Atije da je rekla Allaho poslani sallallahu alejhi ve sellem, nam je zabranjeno naricanje za umrlim. Ovo je sasvim jasno, niti se smije naricat, niti se smije obećati da se uiče nečije ime naricat, niti se smije naručiti neko, kupiti neke naricateljke i tako dalje. Ovo isto sahih bilježi Buharija, Muslim i tako dalje. Dalje ima jedan slab rivajt ovdje od Ebu Sedr Hudija Djelanu, kaže Allaho poslani sallallahu alejhi ve sellem prokleo narikaču i onu koja je sluša. Ovo jako je slab rivajt, ovo je potvrđeno znači i tačno, jel? Ima znači dosta drugih vjerodostojnih hadisa koji ovo zabranju, niti se to smije slušati, niti se u tome smije učestovati, tako dalje. Ovo sve izmišljotine, zabluda, treba se paziti čovjekovi novotarski običaja. Isto znači ko kad ovo je, jako je slabo navešće ovo za bilježi ga, znači ovo ima Mahmed, bilježi još i Bejheki i tako dalje. Znači ima znači još daif ovijeli lanaca kod Bejhekija što ovo potvrđuju, ali rekli smo ovo je vjerodostojno, ima i drugi sahih rivajet, jer to je sasvim jasno, a to se odmah vidi iz rivajeta ili otprije, od ozgor. Znači, isto ko što se tiče čitanja Kur'ana, čuješ neko uči Kur'an na neki drugi način, neki drugi propis, ono malo zastane, nešto, onda ako znaš, te vidiš da nešto nije u redu. Ako ne znaš druge kirajete, pitaš ga, po kom ti kirajete učiš? Ako ti ne zna reći po kome kirajete, onda normalno da ne zna kirajete. A ako ga pitaš po kom kirajete učiš, on kaže Hafsa Nasim, a ti učio Hafsa Nasim, znaš da nema tako, onda vidiš da je neka greška. Tako isto ovdje. Nema to, neko radi, ima neki običaj, ovo ono. Nema to. Ovi novotari će da podvale kao navodno nije to ibadet, to je adet. A adet se ne smije kao rad. Ne smiješ imati bolan adet, običaj koji nije vjerski islamski običaj. Kako to? Svi su običaji znači uzeti iz Kur'ana i suneta. Ne govorim ja sad, ne piše u Kur'anu i u sunetu, nema znači u ajetu i hadisu, može se pravi bakava za Bajram. Može bilo koji kolač, nije problem. Nije to taj adet koji je zabranjen. Zabranjen je naricat između ostalog. I ove nevjernike slijed po pitanju ovih običaja komšije naše koji su kafiri i tako dalje. Ko će ti strušiti, ko je strušio džamije tolike i svaki put radio genocidne u komšije? Nisu došli vanzemaljci, ne boj se. Nemoj držati puške uperene prema nebu. Ne dolaze vanzemaljci da napadaju, ne boj se. Ali se čuvaj komšija svojih tu. Oni će opet doći da izvrše genocid. Na tobom i na tvojom porodicom. Dalje. Sljedeći rivajt ovdje od Ibn Omera da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, umrli će pati zbog plača rodbine za njim. To je spomenuo Ajši radijallahu anha, pa je rekla, da li Ibn Omer zna da je vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem prošao pored jednog kabura i rekao ovaj pati, a njegova porodica nariče za njim. Potom je proučila i svaki griješnik će samo svoje breme nositi. O ovome sam svakako puno prije govorio, ima dosta rivajta, imaju debate, znači mišljenja kod učenjaka i ima kontekst u kom se ovo spominje. Ovdje ću samo navesti mišljenje, Nevevija, što sam, mene tiče, ja sam i ovo završio i detaljno sam objasnio ovdje na kanalu, ima sve već. Kaže Nevevi, tvrdi da su učenjaci jednoglasni u mišljenju da se plać zbog koga će umrli pati isključivo odnosi na plakanje sa kukanjem i naricanjem, a ne na obični plać. To je jasno. Međutim, ovdje se nameće veoma važno pitanje, s obzirom da je uzvišeni Allah rekao i svaki griješnik će samo svoje breme nositi, kako onda da umrli pati zbog toga što je neko poslije njegove smrti plakao ili naricao, kada to uopšte ne zavisi od njega? Prema mišljenju većine patne koja je spomenuto u ovom i sličnim hadisima, odnosi se isključivo na osobe koje za života oporuče da se nakon njihove
smrti oplakuju kod predislamskih Arapa. Ovo je bila poznata i veoma česta pojava. Ovo isto u jednom je kontekstu rečeno po pitanju da je drugčije rečeno, kao što kaže Aisha radijallahu anha, što znači da je neko pogrešno prenio, pogrešno čuo da je, kako je rekao, znači Abdullah ibn Omer, da je rečeno po pitanju njene židovke, ili ona, oni plaču, ili židovske, znači te sahrane, plače se za osobom, a ona se kažnjava, ta osoba, znači za koju se plače, da je kao rečeno tako u takvome kontekstu. Uglavnom, ovo je sahih, bilježi Buhari i Muslimi, ovo sam prije detaljno objašnjavao, znači ne može se prikačiti tuđi grijeh ni na koga, osim što će nositi grijehe opet svoje, znači zato što je, nije znači bukvalno tuđe, nego opet svoje grijehe, ono ako je činio zlodjela pa dođe na sudnji dan pa onda plaća dobrim djelima, jer to je jedino što se prihvata, pa onda kad nestane toga, onda će nositi grijehe od njih. Ne zato što inače nosi grijehe, nego zato što ima pravo da im da, pošto im ne može dati pravo, sad ćeš nositi taj teret, jel? Pošto ne može, znači, šta znači to? To znači da, pošto ne možeš da vratiš to pravo što si uzeo na dunjaluku, vraćaš ga na ahiretu, e pošto više nemaš ni dobrih djela, onda sad ćeš biti kažnjen radi toga što si uzrokovao probleme tim ljudima. Jel? Dalje kaže, prenosi se od Muavije, završetak ovoga rivajeta, znači je prenošeno da je prošao pored kabura Jevreja. I to je bilo, znači, u tome događaju, pa ima malo onda i drugčiji tekst. Ovdje Jezid ibn Evsa da je rekao, ušao sam kod Ebu Musa dok je bio bolestan, njegova žena je otišla da za njim plače ili da se za njega moli. Ebu Musa joj reče, zar nisi čula šta je rekao Allahu poslani sallallahu alejhi ve sellem? Rekla sam, to jeste, jesam, čula sam, reče ona, odgovori ona, pa ušut je. Pošto je Ebu Musa umro, Jezid je rekao, poslije sam sreo Ebu Musa u suprugu i podsjetio je na riječi koju je Ebu Musa uputio. Zar nisi čula šta je rekao Allahu poslani sallallahu alejhi ve sellem? Pa je ušutjela. Ona je kazala da je Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, nama ne pripada onaj ko zbog nesreće sebe čupa kosu, onaj koji nariče i onaj koji čupa svoju odjeću. Znači, nije od nas, znači u nekim situacijama kad se kaže ovo nije od nas, odnosi se da je nekad kafir, a nekad da nije od nas, da nije od naše islamske muslimanske prakse, da je, znači, da je veliki grijeh, a nije kufr i širk. Ovo je, znači, sve zabranjeno svakako, jel? Da, ali imaju neki, znači, koji nisu od nas, znači koji su kafiri, koji ne prihvate ovu odredbu Allahu, koji nisu zadovoljni s tim i tako dalje, i onda takvi jesu kafiri, jel? A ovaj samo, mislim, relativno, samo ko čupa kosu, nariče i ko čupa svodeću, normalno to izvadi iz vjere, jel? Postoje dijela i srčana i jezikom počinjena i organima koja izvode iz vjere, ovo nije od toga, osim ako nema neki kufr ili, znači, ohalavljivanje ili dozvola toga, ili ako nema nekih riječi kufra dok nariče ova osoba, jel? Ovo je sahih, bilježi Nesai, još bilježi također i Muslim, ima, znači, u brojnim zbirkama ovo. Ovome sam detaljno, znači, držao predavanje o ciklusima ovih, znači, ponašanja, edeba i šta raditi u ovim situacijama, jel? Sljedeći rivajt od Esida ibn Abi Esida, da je žena koja je dala prisegu rekla, od stvari na koje smo dali prisegu Allahom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem u dobročinstvu bile su i te da nećemo griješiti u poznatim stvarima, da se prilikom nesreće nećemo udarati po licu, da nećemo kukati, da sebi nećemo cijepati odjeću niti čupati kosu. Ovo je, znači, jedan dio, znači, na što se još davala prisega i šta su govorila, a ima isto i u Kur'anu se spominje, znači, na šta su i kako su žene davale prisegu, ne spominju se ove stvari, znači, imaju neke stvari spomenute, znači, u Kur'anu, imaju neke stvari ovdje spomenute u hadisima, ovdje su, znači, ove manje, kako bi rekao, stvari u tom kontekstu kao manji grijesi, a vamo su još gori grijesi, jer što se spominju u Kur'anu, da se dava prisega, da se to, znači, neće raditi, jer ovdje prisega je na dobročinstvo, to jeste da se neće činiti djela zlodjela, znači, nešto što je suprotno dobročinstvu, pa ima lista, spominje se na što je dato prisegu u Kur'anu, ima, znači, i ovo isto, podrazumijeva se i ovo. Isto kao što znamo, jel, za abdest, ono, četiri stvari se spominju u Kur'anu, a iz hadisa i sunata imaš još, znači imaš i te stvari, imaš još dodatak, jel, da se može između prsti i nožnih isto protrljati, da se uši isto i nos, znači, i usta, što nije sve, ne potpada usna, znači, šupljina u lice, jel. Ili nos našu pljuna ne potpada pod lica, ali se spominje u hadisima da se to pere prilikom abdesta. Tako isto ovdje, na što se sve davala prisega, na što su, znači, žene davale prisegu. Jedan dio ti riječi i na što spominje se u Kur'anu, evo jedan dio i hadisima se također spominje. Ovo je ocjenjeno kao Hasan, bilježi još i Bejheki. Ovo dalje sljedeći rivajt o hrani koja se priprema za porodicu umrloga od Abdullaha ibn Džafer radijallahu
Anuhuma da je Allaho poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao pripremite hranu za Džafera u porodicu jer njih trenutno zaokuplja nešto drugo. Šta ih zaokuplja? Znači tuga, ta nesreća, ta ili smrt, pogibija Džafera, još masakriranje njegovo, jel, izgubio oba dvije ruke i još je ranjen, jel, žestoko. Tijelo je, znači, pogođen dosta puta i onda isto to ih, znači, zaokuplja. Znači, njima se nosi hrana tim ljudima, a ne ide se kod njih da se sjedi, da se jede. Ja kad odem kod takih neki ljudi, ako je smrtni slučaj, ja neću ni vode, neću ništa. Ništa mi neće donijeti. A tamo se, znači, ne jede i ne pije. A njima se nešto odnese, to može. Ovo će ono kao Hasan bilježi još i Tirmizi, Ibn Mađe i tako dalje. Ovdje malo brže idem jer sam ovome držao detaljno predavanja i na kanalu ovdje ima, tako da nema potrebe da se zadržavam šire. Više jer što se mene tiče, ja sam dovoljno jednom bez ponavljanja, a i više sam puta govorio. Kaže, da li se šehid kupa ili ne? To znači ona vrsta šehida ili ratnik koji pogine, kome je krv prolivena, ili ako pogini da mu nije krv prolivena, ubijaju neke muslimane gasovima i tako dalje. Od Džabira da je rekao, jedan čovjek je pogođen strijelom u prsa ili u grlo i od toga je umro, umotan je u onako kako je u tom momentu bio bučen. Tada smo tu bili sa Allahovim poslanikom, sallallahu alejhi ve sellem. Znači, stiče ovoga rivajta, ocjenjen je kao daif. Ali može se, imamo rivajta da se može šehidima i klanjati dženaza, a i ne mora isto, Allah najbolje zna, ali eto može, pa to je bolje da se prebrodi, znači, bol i na takav način da im se klanja dženaza, jel? Ali što se tiče kupanja, to je tačno, nema. Ovo je ocjenjeno kao daif, kao slab rivajt, zabilježi ovo još Ibn Abdel Ber u Temhidu, bilježi još Imam Ahmed i tako dalje. Ja neću ponovo, znači, detaljno pričati o ovim obredima, pošto sam držao, opet ponavljam, koga interesuje ovdje detaljno o tome, znači, ciklus predavanja o dženazi i prije toga što se dešava i poslije toga, je, znači, opširno predavanje sa mnoštvom desetinama ili bolje rečeno stotinama hadisa, tako da ovdje ponovo neću ponavljati, nego ću radi bereketa i radi ponavljanja i učenja, jel, svakako snimiti, jel, da ne bi ostao slučajno zastanjen koji hadis. Džafer radijallahu anhu gine u bici na Muti blizu Tebuka 8. godine po hidži. Sljedeći komentar, Muhammed sallallahu alejhi ve sellem u brojnim hadisima ukazivao na potrebu za solidarnošću među sledbenicima islama u teškim situacijama. Ovim hadisom upućuje poruku rodbini, prijateljima i komšijama da se u času nečije smrti saosjećaju sa porodicama umrlih i da im u takvim situacijama pomažu, pa i tako što će im u tim momentima pripremiti i donijeti hranu. Ovo je sve poznato i vjerodostojno. Dalje, sljedeći rivajet od Ibn Abasa, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem naredio da se sa onim koji su poginuli na Uhudu skinu željezni i kožni predmeti i da se ukopaju u njihovoj krvavoj odjeći. Znači, to je poznato. Imaju kasnije neki rivaj da im je kasnije, znači, klanjaju dženazu. I ovo se ovako desilo, iako je konkretno ovaj rivaj slab, ali ima potvrde u ovome. Jel? Ovo je zabilježio još i Ibn Mađe. Jel? Iako je ovaj rivaj slab, znači, ima potvrde u hadisima za ovo. Normalno, sve od vrijednosti se skinuti sa mrtvih, jel? Oružje, prsten koji ima nakit i tako dalje, sa muške, sa ženskog, jer to pripada njihovim nasljednicima. Jel? I ako su ostavili duga ili nešto duži, normalno to će se sve uzeti. Jedino se može raspravljati, znači, hoće li se zubi zlatni vaditi i to, jel? Proteza i to se može izvoditi, ono koja je labava, ona, to o tome nema govora. Jel? I taj se imetak iskoristi, znači što, jel, to ne koristi mrtvim, to nije skrnavljenje mrtvog, pitanje je samo da li će se izvlačiti zlatni zubi i to, da li se to, znači, mora izvući da ne bi bilo rasipanje imetka ili se može to ostaviti. Jedino je to pitanje. Jel? Što tiče, znači, ovo džulud ili džild, koža ova što spominje ovdje, znači, to ta vrsta kože može biti da je vrsta odjeće ili ako ona što se, jeli, koristi ono za protekciju, za štitenje, znači kao štit se koristi. Jer su imali neke one kao pancire i tada su koristili, bilo je normalno i metalni i pletani pancira, a bilo je ovakvih ovih ili gdje teže probije strijela ili ono zaustavije donekle i tako dalje.
Dalje, sljedeći rivajt od Enesa radijallahu anhu da su se, to jeste da se šehidi Uhuda nisu kupali, da su ukopani sa krvi, da im dženaza nije klanjata, znači nije se klanjala njima dženaza, oni nemaju potrebe, zatim ovo isto ocjeno kao Hasan, znači ovo je poznato, ali to imamo neki rivajt da je Muhammed s.a.v. poslije dosta godina došao i klanja im opet dženaza, znači i to može. I može se i poslije dosta godina vidimo klanjati. Isto tako ako zakasniš nekome na dženazu, već čovjek ukopan, možeš mu klanjati tu, znači dženazu, postoje poznati rivajt, okreneš se normalno prema kibli, staneš kao kad je, kako je čovjek ukupan, isto znači kao ono kao da je iznad kabura, jel? I to nije klanjanje prema kaburu, to nije klanjanje kaburu, to je znači dženaza, imamo vjerodostojne hadise, o tome sam govorio, tako je radio Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, to isto je vrlo jasno i o tome sam detaljno govorio, ovdje samo znači tu usput spomenem, jel? Stiče ovoga rivajeta, rekoh, ocjenjen je kao Hasan, znači dobar i to potvrđuje, znači, iako imaju gore neki slabi rivajt, ovaj je vjerodostojan, pa to se potvrđuje to, jel? Dalje od Enesa, radijallahu anhu, ima još rivajta. A rekao sam, nije zabranjeno ni klanjati dženazu, imaju hadise, o tome se ne... Ovdje još jedan od Enesa kaže... Isti smisao, kaže Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem, naišao na izmasakriranoga Hamzu i rekao, znači nije bilo gdje, nego recimo na, znamo gdje, na bojnom polju ili na Uhudu. To jeste, ja, na Uhudu. Druga velika ova bitka, 3. godine po Hidži. Kod brda Uhud, znači Uhud je ono, onaj lanac, oni brda, ili ono, nisu to puno visoka, ali su povezane, dugačka ono. Pa je tu se desila bitka, prošao, znači, našao iz masakranog Hamzu i rekao da se Safija zbog toga neće osjećati nelagodno, ostavio bi ga ovako da ga leši na rijedu tako da na sudnjem danu bude proživljen iz njihovih utroba. Tada je bilo puno poginulih, 70, znači, muslimana je poginuli bilo, a malo odjeće je tako da su se neka dvojica ili trojica zamotavili jedan u grtačku tebe, dodao potom bi bilo ukopan jedan mezar, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem je pitao koji od njih znao najviše Kur'an na pamet, pa bi njega prvog stavljao u mezar, znači koji imao najviše znanja, jer oni su obično, jer pošto su to najbolji ljudi, najbolja generacija, oni su znači koji više znao, više i praktikovao, i učeniji je bio, i bolje je shvatao i tako dalje, znači kod njih je iskrenost bila na velikom nivou. I vidimo, mogu se u ovakvim nekim situacijama ljudi ukopavati, više ljudi jedan kabur, jel? Ali ono kasnije, ono ukopavanje u neke grobnice, to više nije islamski običaj. Znači drugo je ovo u ovakvim situacijama, ali neko ono pravi neke ogromne grobnice, to ne može. Jer to je već zidanje na kaburovima što kafiri rade. U islamu nema, nego jedan pored drugog, tako su svi kasnije ukopavali. Jel? I Muhammed s.a.v. i onda Ebu Bekr i Omer i ostali, to je poznato. I Osman i tako dalje. A u ovim nekim situacijama ovako se može, znači ovo džihad, borba, bitka, teško kopat, situacija ovakva, može se i dan danas Allah najbolje zna. Ali ono grobnice što imaju ovi kafiri, možemo, ne možeš imati grobnicu nikako. Ne može se graditi grobnica nikako. A onda kako ćeš, radi koje potrebe mećati unutra i tako dalje. Onda ima kod ovih balija zapare, kod hođucija, svašta može. Želio neki balija vlahinju neku i navodno on, ono, smatruo ga musliman, njegov islamsko ovo, odapela ova baba, njen sin, rekao, ma hajde zajedno što živi na Dunjaluku, nek budu i tamo kao. I ukopali je u mezari navodno muslimana, ono. A to je kad balijama daš da davaju fetve, kad hođucije, međusije slušaš i tako dalje. Ovo je, jeli, jasno, ovo je ocjeno kao daif, ali ovo je poznato i provjerno, ima u drugim zbirkama ovo gdje je vjerodostojno. Ovo još zabilježuje Tirmizi, tako da, iako ovaj rivajet kod Ebu Dauda ocjenjen kao slab, ovo je, znači, sve provjerno, sve se ovako desilo, znači. Osim ovoga dijela, Allah najbolje zna ovo šta znači ovo, to je nepoznato, kako sad da se pusti, da ga znači, pojedu ptice i tako dalje. To se spominje, pa o tome nisam puno našao, a ne smijem da govorim, jeli, nikad se to nije desilo, nego što se ovdje samo spominje ovako. Kaže, Enes je rekao, sljedeći rivaj 3.1.3.8, da je Allahov poslanik se naišao na izmasakriranoga Hamzu, tom prilikom osim Hamzi nijednom šehidu nije klanjao dženazu. E to se isto spominje, jel ima rivajet ovaj ocjenjen kao Hasan, da njemu klanjao dženazu, ostali mi, onda se spominje i koliko ono puta rekao, jeli, tekbir, koliko je puta rekao Allahu ekber, ono. Pa se spominje u neki rivajet da je dosta puta govorio, sad su tu diskutovanje, jel to derogirano, jel to bilo posebno radi Hamze, radi neke njegove posebnosti, kao što jeste predvodnik šehida i tako dalje.
Je li to tako u početku, znači, islama bilo, ili opet ovo u početku objave propisa, tek je ovo treća godina, ili po hidžri, još 7 godina će najviše biti objavljeno, znači, i kuranskog teksta po pitanju, pogotovo propisa. Znači, fika, ono, prava tih propisa, pravnih propisa. A i ajeta, znači, to ajeta, a i hadisa, da ne govorimo najviše, ili. I ovo isto ocjeno, kao Hasan rekao, bilježi još ovo Tahavi. Tako dalje. Dalje. Sljedeći rivajt. Koja je bila Safija, kaže Abdul Mutalibova čerka, a vjerovjesnikova, sallallahu alejhi ve sellem, tetka i rođena Hamzina sestra. Kaže, ovo bi vjerovjesnik sallallahu alejhi ve sellem učinio zbog toga da bi Hamza radijallahu anhu vjerovjesnikov sallallahu alejhi ve sellem Amidža imao što veću nagradu. Ja znam da oni to tako komentarišu, ali rivajt je slab. Ali onda kakva nagrada? Kakva vrsta nagrade? Kakva je nagrada to da se pusti da nekoga pojedu, znači ovi glodari ili ove ptice, ili da dođe neka živina, ako ostaviš tako može doći i pašće i svašta. Kakva je nagrada za to? Znači ne spominje se ovdje. To je samo ovdje rečeno, a ništa više. Kaže, za ovaj hadis rekao da je Garibun 681 Tirmizi. Koji je to hadis? Pa to je taj hadis. Znači Tirmizi ga ocjenjuje, znači, slabim. Tako da to je, znači, karakteristika, kad on kaže garib, što znači stran, to je kod njega vrsta slaboga hadisa kod Tirmizija. To je poznato u njegove terminologije, o tome sam prije govorio. Tako da pitanje, onda je ovaj dodatak, da li to ikako rekao Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, Allah najbolje zna. Kaže, neki su vjerovjesnikova sallallahu alejhi ve sellem klanjanje dženaze samo Hamzi pojasnili, tako što su rekli da se ovome hadisu pod pojmom dženaza misli na dovu. Dakle, on je stao pored Hamzi i uputio dovu Allahu i za njega i za ostale šehide, pa kao to posebnost neki misle. A onda znamo da je kasnije klanjao dženazu svima. Pa je sad pitanje, je li to, znači, ravije što prenose, kako su oni to prenijeli, znači, ima kontekst vremenske razlike. Kasnije se spominje da je klanjao svima i to poslije dosta godina. E sad, je li on zapamtio tada to, ili je možda on svima učio dovu, ili on samo to zapamtio neko od njih. A ovo kasnije, znači, kasnije kad se desio, znači, svima klanjao dženazu, Allah najbolje zna, to se vidi. Sljedeći rivajt od Džabir ibn Abdillaha radijallahu anhu, da je Allaho poslanik, sallallahu alaihi sallam, ovdje nažalost moram stati. Nisam htio, ali šta ću? Prekinu kompjuter. Subhanak Allahumma bihamdike, ešhedu an la ilaha illa ente, estagfiruke ve etubu ilejk.